Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik rekao je za Srnu da je žrebanje za petog delegata u Domu naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine unaprijed smišljena prevara, s ciljem da mandat dobije PDP, a izgubi Republika Srpska. Riječ je o najeklatantnijem degradiranju Narodne skupštine Republike Srpske, jer je po Ustavu Bosne i Hercegovine jedino Narodna skupština ta koja bira delegata u Domu naroda i niko drugi, poručio je Dodik. Ako je bilo nešto nepravilno, postupak je morao biti vraćen u Narodnu skupštinu, a ne da neko otima Srpskoj izabrane delegate, ističe Dodik. Moram da kažem da se naš delegat u Domu naroda neće povući jer su to garantovana prava Republike Srpske, poručio je Dodik, koji je i lider SNSD-a. S tim u vezi potvrdio je da niko iz SNSD-a neće prisustvovati današnjoj farsi. Ta farsa ima za cilj jedno, da se Republici Srpskoj otme njen izabrani delegat koji je izabran u skladu sa Ustavom. Svi delegati koji su izabrani neće se povući i nikakva centralna izborna komisija im neće oduzeti mandate koje su dobili u skladu sa Ustavom i zakonom, zaključuje Dodik.